Obilježavanje 24. godišnjice uspostavljanja Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine započinje različitim društvenim, kulturnim, ali svakako i sportskim manifestacijama. Upravo o toj temi i obilježavanju govorit će nam Alma Mustafić, portparol vlade Brčkog distrikta. Almu imamo na vezi. Dobro jutro, Alma. Dobro jutro, draga Kanita, i lijep pozdrav iz Brčkog za naše drage Tuzlake. Ja koristim priliku da vam čestitam 8. marta. Hvala vam, Alma, mnogo također i vama sretan 8. martu. Hvala vam. Kao što sam kazala, obilježavanje 24. godišnjice, pa što nam možete kazati nešto malo više o tome kako će sve to proteći? Pa evo, mi danas obilježavamo dva praznika, 8. mart, Međunarodni dan žena, i našu 24. godišnjicu. Mi smo sve aktivnosti povodom obilježavanja 24. godišnjice Brčkog distrikta započeli već 1. marta. I potrudili smo se da program obiluje brojnim kulturnim, sportskim i zabavnim sadržajima koji su namijenjeni za sve generacije. Danas nas očekuju brojne aktivnosti. U 10 sati nas očekuje izložba Između četiri zida. Ova izložba je dio kampanje 16 dana aktivizma protiv rodno zasnovanog nasilja. I zapravo njen cilj je poziv na razgovor o rodno zasnovanom nasilju u bosansko-hercegovačkom društvu. Nakon toga, u 11 sati, bit će održana svečanost povodom puštanja u rad nove dizalice u Luci Brčku. Nova dizalica ima 6 puta veće kapacitete od starih i njenim puštanjem u rad ubrzat će se pretvar roba. Pored čelnika vlasti, odnosno gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika, predsjednika i podpredsjednika Skupštine, glavnog koordinatora vlade, prisutovat će brojni gosti, među kojima je i supervizor za Brčko distrikt Jonathan Minuti i šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Johan Sattler. Nakon puštanja u rad nove dizalice u Luci Brčko u 13 sati u Domu kulture bit će održan centralni događaj, odnosno svečana akademija. Tu će prisutovati brojni međunarodni zvaničnici, zvaničnici sa entitetskog nivoa i nivoa Brčkog distrikta, naravno, predstavnici vjerskih, kulturnih i privrednih zajednica te predstavnici nevladinih organizacija. Alma, pored društvenih, kulturnih, također tu su neke i sportske, ali i aktivnosti za djecu, je li tako? Tako je, naravno, program obiluje brojnim sadržajima i namijenjene za sve generacije, za starije kao i za mlađe. I evo, upravo nas za vikend očekuje međunarodni turnir u rukometu koji će se održati u sportskim salama gimnazije ekonomske škole u 9 sati u subotu. Pa evo, ako mogu iskoristiti priliku da najavim još par događaja za vikend. Svakako. U subotu nas također očekuje manifestacija Priroda i prijateljstvo, susret planinara s obje strane Save, zatim međunarodni turnir u plesu, Brčko Gala Night u sportskoj sali tehničke škole u 19 sati i u nedjelju nas očekuje regionalno druženje planinara u planinarskom domu Platani. Do kada će trajati obilježavanje godišnjice? Pa evo, obilježavanje 24 godine Brčkog distrikta započelo je 1. marta, a trajaće do otprilike 28. marta. Svakako, ono što vas moram još pitati, kako su građani zadovoljni? Pa evo, prema našim informacijama, građani su prezadovoljni, a najbolje nam pokazuje činjenica. Evo, nedavno je održan koncert Halida Bešlića gdje je prisutovalo preko 15.000 građana. Tako da stvarno imamo sve pozitivne komentare. Alma, hvala vam mnogo na javljanju i informacijama. Hvala vama na vašem interesovanju. Hvala.